Čeka za Tuca i 2-0. Anche Kaitas che fa la finta evidentemente, tiro di Tuze, gol 3-0, ancora un gol di Tuze, evidentemente non era tanto. Kakav je to samo bio pogodak? Kakav je to samo bio udarac? Semir Tuce, 4-0. Semir Tuce, veliki majstor ove igre, pokazao je u 58. minutu. Prohujao je sa vihorom, ali i sa loptom. Prevario Davidovića i pogodio pravo mesto. Dana, evo sad nema ofsajda. Tuce u prilici. Tuce i 2-0.